Prema završnom računu budžeta grada Kragujevca za 2014. godinu ukupni prihodi i primanja su oko 5,2 milijarde dinara ili 69% od planiranih. Najveći su bili rashodi za zarade oko 30%, kao i za korišćenje roba i usluga i subvencije javnim komunalnim preduzećima oko 950 miliona dinara. Za osnovna sredstva i otplatu glavnice kredita plaćeno je po 580 miliona dinara, a za sudske kazne i penale oko 380. Iako je u završnom računu iskazan tehnički višak od oko 78 miliona dinara, zabeležene su neizmirene obaveze iz prethodnog perioda u visini godišnjeg punjenja budžeta. Iznos neizmirenih obaveza je ravan izvršenju budžeta za 2014. godinu i rezultat je generisanja obaveza, dugogodišnje generisanje obaveza, odnosno neplaćanja. Tako da ono što smo zatekli jeste da na kraju 31.12.2014. godine imamo preko 5 milijardi dinara obaveza. Gradonačelnik Kragujevca Radomir Nikolić je ocenio da zbog obaveza koje je ostavila prethodna vlast, grad sada nema investicije, pošto mora da vraća nasleđene dugove. Vas moram da krivim, nikog drugog. Vi ste odgovorni za sve to. Gde su pare? Kako ste, ako ste gledali obaveze, zašto ste dozvolili da toliko narastu? Što niste plaćali obaveze? Što niste plaćali? Kako ste dozvolili sebi da školama dugujete pare? Što ne pođete malo u školu i vidite u kakvim uslovima deca rade? Hoćete da ja budem kriv za to? Pa neću, nisam kriv. Moje je da rešim problem koji ste vi ostavili. I to ću da uradim. Nezadovoljni ovakvim stavom aktuelne vlasti, odbornici opozicione Zajedno za Šumadiju pozvali su danas gradonačelnika da podnese ostavku. Ovako rastakanje i uništavanje Kragujevca kao regionalnog, privrednog, kulturno-zabavnog i sportskog centra Kragujevčani nisu zaslužili. Doduše, vama Kragujevčani nisu ni dali poverenje da ni dali mandat da privredno razvijate grad, ni da ga na vreme i redovno čistite, ni da dovodite nove investicije da gradite 400 stanova. Tokom rasprave o završnom računu dvoje odbornika Zajedno za Šumadiju je zaradilo opomene, oduzimanje reči i udaljavanje iz sale. Odbornik DS-a Branko Ristić je nezadovoljan zbog načina obraćanja predsjednika Skupštine odbornicima napustio salu. S druge strane, većina drugih odluka doneta je bez oštrih tonova i duže rasprave. Skupština je usvojila operativni plan odbrana od poplava, kojim je u ovoj godini predviđeno oko 15 miliona dinara za uređenje vodotokova. Prihvaćen je i predlog za početak izrade strategije socijalne zaštite za period od 5 godina i predlog zaštitnika građana i udruženja osoba sa invaliditetom o uslovima korišćenja javnih parkirališta. Usvojena je i odluka Nadzornog odbora čistoće o pribavljanju sredstava za nabavku 5 kamiona smećara i 2000 kontejnera. Usvojeni su izveštaji o radu javnih gradskih preduzeća u 2014. kao i planovi rada zdravstvenih ustanova za 2015. godinu.